samo u službu našeg neprijatelja. Naš neprijatelj koji kao što hoće nas fizički uništi oružjem, isto tako i još više nastoji da nas razjedini. Jer ako nas razjedini i na tim vjerskim osnovama, nas koliko dolazi u džamiju? Možda 1%, braćo moje. 1%. I taj 1% treba sada se svađa. Oko čega? Oko tih sitnica. Zašto sitnica? Zato što ja sam od početka govorio i ovdje javno kažem vama svima da je glavna greška za ovo u islamskoj zajednici. Zašto se nisu na vrijeme adekvatno obratili kako treba? A nekad je već problem nastao, onda se reklo vraćamo se našem harefijskom mezhebu, razumilo se u narodu, vraćamo se onako kako je bilo, sve je ispravno i tako dalje. Trebalo je odmah na početku reći našim džematljama, braćo moja, onako kako ste klanjali. Nema niko pravo da vam kaže da vam na vas nije ispravan i da ste džaba klanjali 50 godina ili 100 godina. Ispravno je kako ste klanjali. U najmanju ruku farz i što se tiče farza je ispravno i nema potrebe nešto posebno mijenjati. Rukno mi normalno farzovi u namazu, tako da to je sve ispravno, nema neke posebne promjene i nema uopšte potrebe se svađati oko toga. I treba kazati svakom tom našem ađe, svakom dedi, da ga Allah nagradi, klanja kako se naučio, nema nikakvih problema. Gdje su razlike? Ono što nema osnova u sunnetu, odnosno ni u hanefijskom mezhebu, to je taj naš muezin. Naime, po svim predajama muezin uči ezan i kamet i ništa više, braćo moje. A sve ostalo, poslije nam farza, svak za sebe uči. Svak, a ne mi šutimo, a muezin uči. I on ima sevap, mi ne. I tako dalje. Dakle, tu je muezinluk, onda tespih poslije farza ili poslije sunneta, što je svakako ipak manje važno u odnosu na farz, koji je ispravan i alhamdulillah. Međutim, naši su ljudi naučili da se u isto vrijeme klanjaju sunneti, u isto vrijeme zajedno dova i u isto vrijeme izlazi. I njih, ako neko iziđe prije sunneta, odmah nervira, kaže ostavljaju sunnete, neko ne uzubila, neće da klanjaju sunneti, tako dalje. Međutim, koliko od te naše braće su tu, smatraju se musafirima, pa klanjaju samo farze i to iskraćuju i tako dalje. Koliko ima momaka koje je prihvatilo da je bolje vitre, recimo, i sunnete klanjati u kući nego u džami, pa to praktikuje, treba to sve uvažavati, dakle. Zato kažem, onako kako smo mi obavljali naš namaz, u suštini nema nekih bitnih promjena. Što se tiče farza, nema nekih bitnih promjena. Ali isto tako, braćo moja, znajte da je ono što su ti momci naučili i sa čim su došla naša braća Arapi je isto tako ispravno i ima podlogu u hadisu. I ako neko kaže amin na glas, neka to nikog ne iritira, to je sunnet sigurno u Buhari, svi pročitate taj hadis. U Buhari se spominje gdje je Boži poslanik sallallahu alejhi ve selleme to činio i ashabi sa njim, naime gdje su Jevreji rekli najviše muslimanima zavidimo na nekoliko stvari, između ostaloga na ono njihovo amin. A zašto? Zato što se u Fatihi kaže Allah, moli se Allah da nas uputi na pravi put, ne na put kršćana koji su zalutali, niti na put Jevreja koji su mahdubun alejhi, koji na koje se Allah rasrdio. Jer oni nisu zalutali iz neznanja, nego su znali, a pogazili istinu i odmetnuli se od Allahove riječi. Pa mi onda na to kažemo amin. Jevreji su znali i bilo im je krivo zbog toga. Prema tome, ne može niko reći da to nije ispravno. Drugo, ako neko kaže amin na glas, po jednom dijelu od naše uleme ili ostataka bivše uleme, se to ne može. Zašto? Jer kaže nije dozvoljeno čovjeku, pripadniku jednog mezheba, da uzima iz drugog mezheba. I to je, braćo moje, uistinu bilo mišljenje, kako rekao, jedno vrijeme, mišljenje koje je vladalo i prevladavalo u muslimanskim sredinama. Da čovjeku nije dozvoljeno da bilo što od drugog mezheba uzima, inače smatra da izlazi iz svog mezheba i tako dalje. Što svakako nije osnovano, braćo moje. To je bilo u ono doba dekadencije i opadanja islama i služenja i kadija i uleme, u većini slučajeva politici koja je vladala i tako dalje. Stoga ću vam reći, Allahu dželešanuhu je rahmet da imamo tih razlika manjih u pristupu određenim pitanjima i ja vam odgovorno tvrdim da svako ko prihvati bilo šta što ima podlogu u Kur'anu i sunnetu, a u okviru barem jednog od 4 mezheba, nije pogriješio i uopšte nema potrebe oko toga polemisati. Prije muslimanski svijet bio podijeljen. Hanefije su, kao sam rekao, u Pakistanu, Indiji, Turskoj, kod nas, tamo su Malikije, na drugom mjestu, tako dalje. Međutim, danas je svijet izmiješao. Ja sam bio po mnogo arapskih zemalja, u Europi, tako dalje. Hanefije su i Pakistanci, Indijici i Turci. Nijedni nisu neklanjeni. Što tiče u globalu i sunneti, tespi i tako dalje.
Hanefijski mezheb. Šta je hanefijski mezheb? Koliko imamo od hanefijskog mezheba? Sve to nije nama poznato. Zato što nam nije pristupna literatura. Koliko ima mesela u hanefijskom mezhebu u kojima se razlikuje Ebu Jusuf i Muhammed, dva najveća učenika Ebu Hanife sa Ebu Hanifom po tim temama. I tako dalje. Sve je to relativno, braćo moje. Zato ono čemu ja pozivam jeste da se tolerišemo, braćo moje. Da ne dozvoljavamo da neprijatelj koristi i to i da mi svjesno ili nesvjesno u njegovu službu padnemo time što ćemo se posvađati ili čak i zamrziti, ne daj Bože. I vjerujte mi, mene duša boli kada čujem izjave pojedinih ljudi i uvaženih i u političkoj strukturi i u zajednici i ostalo, kako govore o našoj braći negativno, o ratima kao neprijateljima, svi špijuni došli iz raznih interesa, poslati u zadnje organizacije i tako dalje. Braćo moja, to je opasna stvar. Vidite do čega su nas doveli. Smetaju nam braća koja su došla da ginu ovdje s nama u ime Allaha kao šehidi, a ne smetaju nam Caritas, ne smetaju nam razne zapadne organizacije koje ovdje pronose drogu, alkohol, prostituciju, kocku i ostalo. Ne smetaju nam adventisti, jehovni svjedoci i ostalo. To nam ne smeta. Soros, jevrejska organizacija poznata u svijetu kao voditelj nemorala u društvima preko kojeg hoće da ih uništi. To nam ne smeta, to nam nije problem. Problem nam ko? Naša braća koji ginu sa nama zajedno na frontu. To je veoma opasna stvar, ne smijemo dozvoliti, jer braćo moja, dok još među nama muslimanima ovdje ima onih koji prijateljuju otvoreno sa nevjernicima, sa Srbima i Hrvatima, i pored svega imamo još slučajeva ovdje u našoj Zenici da se naša muslimanka, valjda po imenu samo, uda za Srbina ili Hrvata, dok to imamo i to biva normalno, mi svoje snage trošimo u diskutovanju oko ovih pitanja, u svađi itd. itd. Braćo moja, veliki je to grijeh. I jedna od stvari koja izvodi iz imana jeste neprijateljevanje prema vjernicima, prijateljima, dostojnima, a prijateljima sa nevjernicima. Izvode iz imana, ako se to svjesno čini, braćo moje. Zato budimo svjesni toga i vi kao imami ste dužni da djelujete na taj način u svojim džematima, da shvatite jednu drugu stranu, da budete ti koji će, ne može drugačije, u redu, klanjat ćemo kako smo naučili, moj zin sve, klanjat ćemo kako treba, ali oni koji drugačije klanjaju, nemojte dozvoliti da iko se buni, da se kritikuje, da se svađamo oko toga, nek klanjaju kako hoće, jedno i drugo može i u redu. Govorim to iz ovog razloga. Mi smo slušali našeg prethodnika, predavača mog, da Allah podari svako dobro, kako lijepo govori o nadijevanju imena, kako lijepo govori o akiki i tako dalje. A znajte, braćo moja, da u mezhebu hanefijskom nema nikakve osnove za akiku. Da je to bidat po hanefijskom mezhebu. I sad, ako ćemo i se držati slijepo svoga mezheba, mi to nećemo podržati. Zabranit ćemo dekretom islamske zajednice. Zar možemo to uraditi? I zar trebamo to uraditi? Braćo moja, svakako da ne trebamo. Vidite kako smo mi sebi dozvolili da i vjeru iskorištavamo u mnogo što drugo. Jedinstvo muslimana je stvarno jedan od prioriteta danas ovdje kod nas u Bosni i Hercegovini. Jedinstvo muslimana u našoj borbi za opstanak i muslimani rezidenti. Međutim, ja vam tvrdim da se nikako neće taj problem riješiti ako budemo samo kazali samo je ovo ispravno, a sve ostalo neispravno. Jedino je rješenje i jedinstvo muslimana u tome da se tolerišemo. Da može i ovako, može i onako i nema potrebe za diskusijom i za svađu. Vidite, recimo, dženaza džumom šehidima u Bosni i Hercegovini. Nema nikakve osnovne u hanefijskom mezhebu. A to je uvedeno s vašim dekretom kod nas. Nikakve osnove nema u hanefijskom mezhebu salatu alel gaib. Jeste, salatu dženaze alel gaib. Nema nikakve osnove. I mi to činimo i to je prihvaćeno. Zašto? Samo zato što je odozgo dekretom naređeno i niko ne postavlja pitanje je li to hanefijski mezheb, nije li to hanefijski mezheb i tako dalje, i tako dalje. To ide normalno. Eto, vidite kako mi postupamo, braćo moje. Zašto? Zato što iz objektivnih razloga stvarno u većini slučajeva nismo u stanju da sagledamo pravo stanje, da dođemo do izvora islamske literature, izvorne i ostaloga. Meni neki dan jedan od imama kaže, živ bio, nemoj mi zamjeriti, ali ja ne mogu znati da je ispravno bilo šta od onoga što je mimo fikul ibada. Jer ja znam da je to hak, a sve što je mimo toga ja ne znam, jer nemam dokaz za to, nisam ja to proučio. Prema tome, treba to nekako da se riješi. Vidite, fiqh sunne, jedno dijelo čuveno, za koje ste vjerojatno većina vas čuli, je napisano u Egiptu, napisao ga naš profesor, čuo sam da je umro, ako je umro, rahmetullahi alejhi, iz Egipta,
koji je u Egiptu prije još 15-18 godina je nastalo su ovako problemčići oko tih razlika. Jer u Egiptu imate sve mezhebe, i hanefijski, i šafijski, i hanbelijski, i u džami se osjete te razlike. I to nije smetalo. Međutim, neko je ubacio kost i počelo to da smeta, da se pravi razlike i svađe. I onda je on zamoljen zvanično od autentične uleme tada da napiše dijelo u kome će zanemariti te razlike i pokušati da na osnovu Kur'ana i sunneta, odnosno sunneta Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, napiše to dijelo i nazvao ga je fiqhu sunne, fiqh sunneta. To dijelo je bilo kod nas prevedeno, zašto nije štampano ne znam, ali znam da je bilo gotovo kompletirano sve još prije ovoga rata u Bosni i Hercegovini, ali najvjerovatnije zato što nije po mezhebu. Eto do čega dovodi naš ovakav stav. Knjiga vrijedna koja je opće prihvatena u čitavom svijetu. Vi ćete rijetko naći bilo kojeg ozbiljnijeg radnika na islamskom polju, bilo gdje u svijetu, a da tu knjigu nema u svojoj biblioteci i da je ne koristi svakodnevno kao izvor. Prema tome, pogotovo kada se nalazimo danas u ratu, u situaciji kada smo veoma potrebni prihvatanja određenih stvari koje nisu u našem mezhebu priznate, ali imaju osnovu u ostalim mezhebima i imaju osnovu u Kur'anu i sunnetu. Uzmo samo, braćo moja, spajanje namaza. Po našem mezhebu nema spajanja namaza nego samo na Arefatu i na Muzdalifu. I nema više nikako. Po ostalim mezhebima ima i zato postoje sahih hadisi koji o tome govore kako je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem spavao. Uzmite danas našu braću, naše borce na liniji kojima je najteže. Koliko njih ima, ja sam se u to uvjerio, lično sam sa njima razgovarao, koji kod kuće klanjaju, ali na liniji ne klanjaju. Zašto? Zima, kako će on sad skinuti čarape i abdestiti noge, oprati noge hladnom vodom na liniji gore, klanjati svaki vakat u svoje vrijeme, akcija na akcije, tako dalje. Potreba, nasušna potreba našega vremena da se spajaju namaz. Kolika je to samo olakšica? Allah dželešanu kaže: "Inna Allaha yuhibbu an tu'ta ruhasuhu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu." Kaže Allah dželešanu: "Allah voli da se njegove olakšice koriste isto kao što voli da se izvršavaju njegova naređenja." Kolika je potreba našeg borca danas da u bilo koje ili podnevsko ili kindijsko vrijeme klanja i podne i kindiju zajedno, jer je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem spajao zbog kiše koja udari. A kamo zbog straha, zbog akcije i tako dalje. Spojiti, zajedno klanjati odmah čim nastupi podne i kindiju i podne, on je slobodan do sabaha. Jer akšam jači opet može zajedno klanjati u akšamsko ili jačijsko vrijeme i to koristiti. Drugo, mes po čarapama. U našim fiksnim knjigama i na arapskom jeziku ćete naći vrlo, vrlo stroge uslove za mestve. Za taj dio na nogama po kojem bi se mogao mest činiti. Mestve onako kako smo mi naučili da su mestve, kožne, zatvorene i tako dalje. Međutim, braćo moja, to se ne spominje o hadisima tako strogo i otvoreno. Jednostavno, treba da bude prekrivena noga, pokrivena nečim što samo se po sebi stoji na nozi, što se neće lahko poderati, razguliti, otkriti i tako dalje. To su osobine iz hadisa mesta kako bi trebalo da izgledaju. Dakle, naši zimski čarapi, bilo pleteni debeli čarapi ili bilo deblji ovi malo deblji koji se kupuju u prodavnicama čarapi su sasvim dovoljni, braćo moja, za mes po čarapima. I da to budu mespe. Ja vam to odgovorno tvrdim. I to je praksa većine muslimana danas u svijetu. Po čitavoj Europi sam putovao, u svim zemljama Europi. Svugdje to koriste. Zamislite, ja na aerodromu treba da skidam čarape i da se abdestim i da dižem nogu gore u pneumoniji jer nema drugog ništa tamo ili u avionu. Olakšica velika, potreba našega vremena, braćo moja. Obući noge pod abdestom, čarape pod abdestom, kad se operu noge, u 24 sata jedan put za mukima i posle toga samo mjesto po čarapama činiti kao po mjestvama. Nikakvih problema nema. Olakšica velika. Posebno za borce. Dalje, ako je musafir, 3 dana i 3 noći. I to treba koristiti, treba objašnjavati. Isto tako, mjesto po obući. Ako sam obukao čarape, pod abdestom tako i smatram čarape svojim mjestvom, isto tako, ja nisam dužan da raskopčavam čizme. Vojnički rašnjiravam pa da bi mjesto po čarapama, nego počizmalo mjesto. Slobodno, bez ikakvih problema, dok se ponovo ne skinu čarape i tako dalje. Klanjati u obući, u čizmama. Isto tako, vrlo bitno. Vrlo bitno. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao u nalunama. Ni'al. Naše, bukvalno rečeno nalune, ali to su bile ovako ko kafe, onaj, kaloše ili kako kaže su, hlape ili tako dalje. Papuće ili tako dalje. U tome je klanjao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Hadisi zato postoje u Buhari. Prema tome, nema uopšte potrebe za komplikovanjem i nema potrebe da se to odbacuje i negira. A potreba nam je velika da to koristimo danas. Dalje, akika,
Mi još tvrdimo, kaže, udali ste sada po hatmama, ljudima, 40, nema i ostalo, a to je u naše komunističko doba bio jedini način našeg okupljanja. Jedini način. I tačno je to. I to je stvarno bilo u to vrijeme tako, i to se koristilo da se nešto kaže, da se govori, da se sakupe muslimani, i to je bilo u redu i pozitivno, pogotovo što kod nas mevlud nije samo mevlud za rođendan Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nego mevlud, svaka svečanost vjerska mevlud, evo ga, mevlud, sakupi se ljudi. I to nam lijepo. Ali šta nam sprečava da taj mevlud, tu svečanost, kreiramo onako kako to odgovara sunnetu i Kur'anu. Nek se zove mevlud, samo nek nije dan rođendana Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nek se zove mevlud. Pa tu ćemo baciti aktualna ajeta, kur'anska lijepo predavanje, lijepe ilahije o džihadu, o šehadatu i tako dalje. I nema nikakvih problema. Ali, zašto ne uvoditi, jer porazno se, braćo moja, nijedan bid'at se ne pojavi, a da se njime nije umrtvio sunnet. Nestalo sunneta, zapostavio se, pa došao bid'at. Zašto, evo, akika, ne uvoditi to po sunnetu Božih poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i to da preraste u jednu manifestaciju muslimana na ovim terenima. Na takav lijep način po sunnetu, i eto ga već jedno novo okupljanje, jedan novi vid okupljanja po sunnetu Božih poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji se isto tako može veoma, veoma lijepo i dobro iskoristiti za ono što mi želimo. Jer pogledajmo samo naše stanje, ja sam bio na liniji u srijedu. Bila je gore jedna akcija 7. korpusa. Velika akcija. Kaže ovako jedan od boraca i komandir čete koji je vodio tu četu u proboju. Nikad nismo imali više municije. Potrošili smo u tom napadu otprilike 30.000 metaka. Oko 500 granata. Imali smo i vojske. Allah dao maglu i kišu. Ne može biti povoljni teren. Ali ništa. Naime, napali smo i udarali i četnici su pobjegli sa svoje linije. Ali nije se našao niko od naših boraca, istinski muđajit koji se ne boji smrti, pa da samo uskoči 30 metara što je ostalo očistog prostora između nas i njihovih minskih polja i njihovih zamunica koje su bili napustili, znamo za to. Niko se nije našao da uskoči. Samo nam je to falilo. I to svi znaju, i komandanti. Kako ćemo tu svijest izgraditi u našim borcima i govoriti im o tome da moraju klanjati, da trebaju klanjati i da bez toga nema uspjeha i tako dalje, ako smo pred njih predstavili sve ove prepreka da nije u stanju da obavi namaz. Jer se ja pitam, ko bi od nas gore u takvoj hladnoći skinuo čizme da opere da bi klanio namaz? Pitam se ja, koliko bilo efendija da bi to uradio, odnosno na, i ja sam efendija. Prema tome, braćo moja, vidite kako se tim stvarima postavljaju prepreke na putu vjernicima, a mi smo danas u situaciji kada živimo u doba gdje su muslimani, gdje je čitav svijet postao jedno selo, jedan džemat. Začas se ode i u Ameriku, i u Europu, i svugdje, muslimani se izmiješali. Nema drugog rješenja za sve muslimane u svijetu nego tolerancija. I neka nam bude vodilja u svemu ovome kur'anski ajet u kome kaže Allah dželešanuhu: "Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." U suri Ali Imran 31. ajet kaže Allah dželešanuhu: "Reci: Ako vi volite Allaha dželešanuhu i njegovog poslanika, ako vi volite Allaha dželešanuhu, slijedite mene." Kaže Boži poslanik, odnosno Allah dželešanuhu ređe Božijem poslaniku da kaže: "Ako vi volite Allaha dželešanuhu, onda mene slijedite. Allah će vam oprostiti vaše grijehe, a on je milostiv i prašta." I uvijek neka nam bude pravilo da ukoliko čovjeka u džami ili na bilo kojem mjestu vidimo da čini nešto što nam je nepoznato, što nismo do sad vidjeli, umjesto da ga odmah napadnemo ili zauzmemo negativni stav prema tome, trebamo lijepo prići, salam aleikum, rekmu selam, brate, kako si, šta ima, ja to prvi put vidim, šta je to, o čemu se radi? Pa ako vam kaže, to je zato što ima hadis na tu temu, ja to radim po sunnetu i tako dalje, nemamo nikako pravo da mu govorimo da to treba ostaviti, da to nije ispravno i tako dalje. Jedino na te ispade u metodi i ostalo možemo upozoriti na lijep način i tako ako Bog da prevazići taj problem. Jer Allah dželešanuhu kaže, pogledajte, ja ayyuhallazina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. O vjernici, pokoravajte se Allahu i njegovom poslaniku i predvodnicima među vama. Fa in tanaza'tum fi shay'in, a ako se u nečemu raziđete, farudduhu ila Allahi wa rasul, onda neka u tome presudi Allah i njegov poslanik.
In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ako ste vjernici u Allaha i u budući svijet. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. I to vam je sigurno bolje i ispravno. Prema tome, braćo moja, kuranski ajeti, mnogo je ajeta na ovu temu i mnogo se o ovome još može govoriti i kazati, ali to bi bilo ukratko osnovne smjernice, a možda ćete reći kako mi da postupamo kao imami, službenici islamskoj zajednici, a rijaset je od oskog izdao petu, naređenje, jel da se mora držati hanefijskog mezheba. Ja vam ovo govorim kao vjernik u ime Allaha dželešanuhu svima da znate kako nastupiti. A ja svakako ovo što govorim vama sam govorio i Reisu i još ću govoriti i založimo se da se sa ovakvim stavom zvanično iziđe i sa vrha i da se po tome da adekvatno objašnjenje. Jer ako neko vidi bolji način, neka izvoli. Jer ja se dobro sjećam, veći problemi su nastali nakon ovog proglasa rijaseta nego prije. Zašto? Zato što su naši ljudi uzeli, ohrabrili se i kazali, evo vidite, vi ste rekli da je istina, a evo Reis kaže da nije istina i onda svači. Prema tome, Allaha dželešanuhu molim da nas učine pravim iskrenim vjernicima, sljedbenicima Kur'ana i Sunneta u svakom momentu i svakoj prilici, da nas učine od onih koji će ovaj narod voditi na osnovu smjernica Islama, temeljnih istina Kur'ana i Sunneta Božijeg poslanika, koji će biti glavni akter jedinstva ovoga naroda i koji će s Božijom pomoću uspjeti da izvrše svoju zadaću i obavezu koja je pred njima postavljena u ovim teškim vremenima. Amin. Sallallahu nabijina Muhammed. A bujrum, ako imate i pitanja konkretnih, ja sam spreman koliko sam u stanju, koliko znam da odgovorim. Što se tiče brade, evo braćo moja kako to stoji u našim hanefijskim knjigama, odnosno normalno na osnovu sunneta Kur'ana. Ali u hanefijskim knjigama, otkud je kod nas rasprostranjeno mišljenje da je brada sunnet? U hanefijskim knjigama stoji da je brijanje brade haram. Kao i u drugim knjigama, jer se pouzdano zna da nijedan od poslanika, odnosno ni poslanik, nijedan od sahaba nije bio bez brade. Da su svi bili s bradom i da je Boži poslanik sallallahu alejhi ve selleme imao bradu dužine šake, koliko je mogao uhvatiti šaku. I da duža nije bila kod Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kako? Jedni kažu da je to tako, Allah ga stvorio u najljepšem obliku, pa je jedan možda najprirodnija veličina i najljepša takva da bude tolike veličine, a opet drugi kažu da je neka potkresavao što nema temelja u hadisu. Ashabi i ostali svi su imali brade, niko nije bez brada bio. U Nevevi komentaru svoga u Sahih Muslima, u svom komentaru Sahih Muslima kaže da je između ostalih stvari koje su makruh tahrimen jeste i brijanje brade. U hanefijskim knjigama isto tako stoji, ali kažu sunnet je imati bradu u dužini šake. E sada pogledajte, zanemario sam na prvi dio, haram je brijati bradu, a šta je sunnet? Sunnet je da bude tolika, što znači da svakako treba imati bradu, pa makar koliko je bila, makar i štucu i tako dalje. Ali je sunnet imati bradu u dužini šake. Mi smo zaboravili najprvi dio, a ostao je među nama ovdje rasprostavljeno da je to samo sunnet, uštanje brade je sunnet. Što se tiče jedenja kaškom, oko toga nema nikakvog spora, to je dozvoljeno i nema nikakvih problema. Normalno da ostaje sunnet i onaj koji bude jeo rukom zbog toga što je sunnet, ono normalno što se može, se praktično se može jest rukom, da će ako to čini zbog toga što hoće da primjene sunnet, imati nagradu kod Allaha dželešanuhu, ali nema nikakve zapreke jesti kaškom i u tome je saglasna kompletna ulema u cijelome svijetu danas. Jeste, normalno, kao što nema nikakve problema upotrebljavati auto, avion i ostalo, što smo svakako dužni da radimo. Dalje. Ha? Ja ti kažem kakva je stvar. Haram je bez brade. Pa sad, ja sam čitao u ljudima jednog našeg uglednog čovjeka koji kaže, Bože dragi, ja se mislim koliko je danas naših bosanaca osvanilo u haramu. Ako je našao sebi taj luksus da obrije bradu i zapali cigaru. Ima i to, ali ja vam kažem ono što jeste, uzmemo braćo moja danas, vidite, danas autoriteti u šerijatskom smislu, u islamskom svijetu su poznati. Jedan od njih je Kardavija, Jusuf al-Kardavi, od kog je prevođeno kod nas mnogo toga.
E uzmo njega kao jednog čovjeka koji je sada živ, savremen, koji je tu i koji je pisao o tim stvarima. Pa vidimo šta on piše. I o duhanu, i o muzici, i o svemu. On recimo dozvoljava muziku. Evo da vam spomenu tu. Kaže, muzika u osnovi nije zabranjena. I kaže, muzika je dozvoljena. Ali pod uslovima. Kad se govori o muzici u islamskoj terminologiji, se ne kaže musika, kako kažu Arapi danas. Muzika. Nego estema, slušanje. Slušanje, čega? Šta je bilo kod Arapa po tim pojmom poznato? Slušanje pjesama, stihova iz prošlosti, bodrenje na rat. To bi slično današnjim našim ovim pjesmama, kako bi rekao, za domovno, to nije. Koračno. Ma korak, patriotskim pjesmom, ne znam, ona tamo naša himna, što se nazvali himnom, šehid će naići na šehide i tako dalje, ne daj se Bosna i tako, da ne znam nija. Ali pazite, on postavlja, kaže, muzika je dozvoljena u osnovi, ali pod uslovom. I navodi tamo 10 uslova. Da u riječima koje se pjevaju nema ništa što se sukoblja sa islamskim propisima. Naime, ne može tamo vino piju agesa raditi, ne može nikako. Ne može fazila šeće i plećima kreće. Ne može nikako, opisuje se žena i tako dalje. Ja sam od svih tih naših sevdalinki, braćo moja, kad sam te uslove pročitao, samo uzeo za ispravnu sevdalinku koja se može pjevati kod nas, pa eto i tu uslu muziku, Meru na tabutu. Jedina sevdalinka koja je riječ ispravna, nema ništa loše. A sve ostalo, ne mogu bez tebe, umrijeću bez tebe, tamo vamo čačak i tako dalje. Nemo tog ništa. Nego, braćo moja. Bujru. Evo, jedan mlad ima po hanefijskom mezhebu džuma ima 2 rekata. Po hanefijskom i svim ostalim mezhebima. U to nema razlike. Međutim, u tome nema razlike, braćo moja. Međutim, u doba pada hilafeta iniciran je problem džume. Jer se po nekakvim uslovima tamo, odnosno normalno izvođenjem iz hadisa i Kur'ana i tako dalje, na osnovu Kur'ana i sunneta, smatralo da samo može halifa da opunomoći čovjeka određeno da klanja džumu. Da samo on može da postavlja. Kako nestao halife, ko će to čini? Nema halife, recimo kod šija se nije klanjala džumu do dolaska Homeinija. Nema imama, nema džumi, nije bilo džumi. I uopšte nije u džematu klanjalo. Nema ni džemata. Zašto? Zato što nema imama. Tako je kod sunnija bilo je postavljeno pitanje imameta i jednostavno kažu nema halife i nema niko pravo da postavi čovjeka da može da klanja džumu. Pa su onda jednostavno čistom logikom išli. Nama nije u interesu nikako da ukinemo džume. Nego jednostavno da ostanu džume. Ali mi ćemo i pored džume klanjati podne. Pa se tamo nijeti ahir i zuhr. Ako nije džuma sahih, neka nam bude podne kako treba. Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme je klanjao prije džume je klanjao 4 rakata sunneta, 4 rakata na file, dakle sunneta po nama, a posle podne u džamiji 2 i kod kuće 2. To je ono što je prenošeno u hadisu vjerodostojnog Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellema o džumi. Prema tome 4 prije, 4 poslije, to je sunnet za džumu i 2 rakata farza. Jer ova sumnja ne stoji, ili ćemo klanjati podne ili ćemo klanjati džumu. A muslimani nisu obavezni po vjerskim propisima, po fikhu, po šerijetu, dakle Allah je nije zadužio nečim u što ima sumnje, što je sumnjivo. La, kako kažu u arapskom jeziku, lem yu'abbid Allah subhanahu wa ta'ala bi shak, kako je ovaj ibara. Dakle, Allah dž.š. nas nije zadužio nečim i stavio nam to u strogu obavezu, kao što je ibadet, što je sumnjivo, u što sumnjamo, nego ili jedno ili drugo. Prema tome nema sumnje da je džuma ispravna i džuma ima 2 rekata kao farz i 4 rekata prije i 4 rekata poslije ovaj farza. Možda će naći rivajeta i drugi 2 rekata sunneta, 2 rekata prije i tako dalje, to je sve. Konačno, evo kad smo oko džume, ja bih samo još minutu oko ovoga, kod nas je sasvim pogrešan pristup džumi. Naime, mi smo svjedoci da pred našim džamijama petkom prije džume masa svijeta stoji, upoznavaju se, selame se, što je dobro u suštini, ali ne prije džume. Zna se hadisi koji govore koliko je lijepo otići što prije u džamiju, ko porani kao da je zaklo devu pa dalje i tako dalje, tako dalje. Otići u džamiju, učiti Kur'an. Braćo moja, džamije naše braće u čitavome svijetu bruje džumom, petkom prije džume, bruje od ljudi koji sjede unutra i poluglasno uče Kur'an, uče dovu, istigfar, tesbih čine, zikr čine na razne načine i tako dalje.
A kod nas bruje dvorišta od običnih priča, kako si što ima i tako da. Ne može tako. Dakle, pazite, ne kažem sad treba uzeti kanđu i gonti u džamiju, nego to postepeno mijenjati. Dakle, treba u džamiju što ranije, a poslije džume na izlazu se sastati, poselameti, upitati i tako dalje, tako dalje. Evo, i ja imam jedno aktivno pitanje, da ću predstaviti pažnje, sentiji, pa onda ove gore naše nejavljavljaju.